Glava 8. I reče Gospod Mojsiju, idi k Faraonu i reci mu, ovako veli Gospod, pusti narod moj da mi posluži. Ako li nećeš pustiti, evo ću moriti svu zemlju tvoju žabama. I rijeka će se napuniti žaba i one će izaći i skakati tebi po kući i po klijeti gdje spavaš i po postelji tvojoj i po kućama sluga tvojih i naroda tvojega i po pećima tvojim i po načvama tvojim. I na tebe i na narod tvoj i na sve sluge tvoje skakaće žabe. I reče Gospod Mojsiju, kaži Aronu, pruži ruku svoju sa štapom svojim na rijeke i na potoke i na jezera i učini neka izađu žabe na zemlju egipatsku. I pruži Aron ruku svoju na vode egipatske i izađoše žabe i pokriše zemlju egipatsku. Ali i vračari egipatski učiniše tako svojim vraćanjem. Učiniše te izađoše žabe na zemlju egipatsku. A Faraon dozva Mojsija i Arona i reče, molite Gospoda da ukloni žabe od mene i naroda mojega, pak ću pustiti narod da prinese žrtvu Gospodu. A Mojsije reče Faraonu, čast da ti je nadamnom. Dokle da mu se molim za te i za sluge tvoje i za narod tvoj, da odbije žabe od tebe i iz kuća tvojih, i samo u rijeci da ostanu. A on reče, dos jutra. A Mojsije reče, bit će kako si kazao, da poznaš da niko nije kao Gospod Bog naš. Otići će žabe od tebe iz kuća tvojih i od sluga tvojih i od naroda tvojega, samo će u rijeci ostati. I otide Mojsije i Aron od Faraona i zavapi Mojsije ka Gospodu za žabe koje bješe pustio na Faraona. A Gospod učini po riječi Mojsijevoj, i pocrka se žabe, i oprostiše ih se kuće, i sela, i polja. I nagomile ih grtahu, da je smrdjela zemlja. A kad Faraon vidje gdje odahnu, otvrdnu mu srce, i ne posluša ih, kao što bješe kazao Gospod. A Gospod reče Mojsiju, kaži Aronu, pruži štab svoj, i udari po prahu na zemlji, nek se pretvori u uši po svoj zemlji egipatskoj. I učiniše tako. Aron pruži ruku svoju sa štapom svojim i udari po prahu na zemlji i postaše uši po ljudima i po stoci. Sav prah na zemlji pretvori se u uši po cijeloj zemlji egipatskoj. I gledaše i vračari egipatski vraćanjem svojim da učine da postanu uši, ali ne mogaše. I bijahu uši po ljudima i po stoci. I rekoše vračari Faraonu, ovo je prst Božji. Ali opet otvrdnu srce Faraonu, te ih ne posluša, kao što bješe kazao Gospod. A Gospod reče Mojsiju, ustani rano i izađi pred Faraona, evo on će izaći k vodi pa mu reci, ovako veli Gospod, pusti narod moj da mi posluži. Ako li ne posluša naroda mojega, evo pustit ću na tebe i na sluge tvoje, i na narod tvoj, i na kuće tvoje, svakojake bubine, i napunit će se bubina kuće egipatske i zemlja na kojoj su. Ali ću u taj dan odvojiti zemlju Gesensku gdje živi moj narod, i ondje neće biti bubina, da poznaš da sam ja Gospod na zemlji. I postavit ću razliku između naroda svojega i naroda tvojega. Sjutra će biti znak taj. I učini Gospod tako, i dođoše silne bubine u kuću Faraonovu i u kuće slugu njegovih i u svu zemlju egipatsku, pa se sve u zemlji pokvari od bubina. I Faraon dozva Mojsija i Arona i reče im, idite, prinesite žrtvu Bogu svojemu ovdje u zemlji. A Mojsije reče, ne valja tako, jer bismo prinijeli na žrtvu Gospodu Bogu svojemu što je nečisto Egipćanima, a kad bismo prinijeli na žrtvu što je nečisto Egipćanima na oči njihove, ne bi li nas pobili kamenjem? 3 dana hoda treba da idemo u pustinju da prinesemo žrtvu Gospodu Bogu svojemu, kao što nam je kazao. A Faraon reče, pustit ću vas da prinesete žrtvu Gospodu Bogu svojemu u pustinji, ali da ne idete dalje, pa se molite za me. A Mojsije reče, evo ja idem od tebe,
i moliću se Gospodu da otidu bubine od Faraona i od sluga njegovih i od naroda njegova sjutra. Ali nemoj opet da prevariš i da ne pustiš naroda da prinese žrtvu Gospodu. I otide Mojsije od Faraona i pomoli se Gospodu. I učini Gospod po riječi Mojsijevoj, te otidoše bubine od Faraona i od sluga njegovih i od naroda njegova i ne osta ni jedna. Ali opet otvrdnu srce Faraonovo i ne pusti naroda.